Bavljenje sporta je meni jako važno. Ja sam se krenula baviti sportom od svoje 4. godine. Prvo sam krenula sa gimnastikom, pa sam onda prešla na tenis. I onda mi je to postao posao, ali mislim da je bavljenje sporta jako važno. Tjelesna aktivnost je iz više razloga zdrava. Prvi i osnovni je naravno taj što je pozitivno utječe na zdravlje. Nekako se čovjek osjeća zadovoljnije poslije nekakve tjelesne aktivnosti. S druge strane isto tako mislim da bitno utječe na smanjenje stresa koji je danas neminovan u ovom načinu života. Ono što vam želim poručiti u ovoj kampanji Be Active, da nam se pridružite, da se dignete s kauča, da prestanete biti lijeni, da jednostavno potrudite se malo, čisto da se bavite nekim aktivnostima, jer prije svega bit ćete puno zdraviji, bit ćete puno sretniji, bit ćete puno zadovoljniji u životu. Jeste li znali da se 62% stanovništva Hrvatske ne bavi nikakvom tjelesnom aktivnošću? Ne budimo najbolji samo po sportskim rezultatima, popravimo taj prosjek zajedno. Povedite cijelu svoju obitelj na otvorenje Europskog tjedna sporta na Europskom trgu u Zagrebu. Vidimo se! Mislim da je rukomet odličan sport za mlade zato što je kao prvo ekipni sport, znači nas je tu 20, stječeš mnogo prijatelja, mnogo se družiš na terenu, van terena. Moja poruka ljudima zašto se treba baviti športom je ta da, mislim, prvenstveno da zbog zdravlja, mislim da rekreativni šport ne zahtijeva puno vremena, pogotovo kod djece zbog njihovih motoričkih sposobnosti. Mislim da je jako važno baviti se sportom, pogotovo u ranijoj dobi djeca za psihofizički razvoj, a kasnije ili u starijoj, da budete spremni na svakakve izazove koje život pruža, da budete u dobroj kondiciji, kako kažu, u zdravom tijelu, zdrav duh. Dođite na otvorenje Europskog tjedna sporta na Europski trg 21. rujna u 10 sati.